حلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. حلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. قوانا بعزم الأبات، وعدت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي وراء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. كاجي أوتر، باب من تبرك بشجرة أو حجر أو نحوهما. Poglavlje traženja bereketa preko drveta, kamena i slično tome. Traženje bereketa može biti legitimno šerijatom ili zabranjeno. Pa ono što je šerijat potvrdio kao legitimno da se traži od njega bereket jeste, na primjer, bereket od Kur'ana, od učenja Kur'ana. Ne potiranjem po mushafu, nego učenjem Allahovih tebarake o teala riječi. Jer uzvišeni Allah tebarake o teala kaže: Kitabun enzelnahu ilajke mubarak. Knjigu koju smo ti objavili, ona je beričetna. I sve drugo, znači, što se tiče Kur'ana, jer je Kur'an uputa. Koliko je ljudi samo izbavilo se iz upute, iz džahilijeta, putem Kur'ana i putem slijeđenja kur'anske upute. Postavlja se pitanje kako da razlikujemo pravi bereket od onoga koji to nije. Kako ćemo znati da li je određeni čovjek, da li je u njemu bereket ili nije? Gledamo, znači, njegova djela. Podvrgnemo njegova djela Kur'anu i sunnetu. Pa, na primjer, od ljudi koji su bez sumnje beričetli i u kojima je uzvišen Allah dao veliki bereket i zadužio ummet njihovim djelima, jeste Šejhul Islam Ibn Tejmije. Za razliku od ljudi koji prizivaju sebi bereket, koji su u stvari novotari i koji rade ono što oponira, znači, Kur'anu i sunnetu. Kao to da čovjek dođe, na primjer, prvi dan Bajrama, nalazi se u Mekki. A u isto vrijeme njegovi prijatelji ga vidjeli kako kod kuće svoje u mjestu rođenja kolje kurban. Kažu Evlija. To je šeitan, to nije Evlija. I može ponekad šeitani da učine ljudima, znači, obmanu preko takvog čovjeka. No, međutim, u tome nema nikakvog bereketa, jer ako je bio kući, nije mogao biti tamo. A ako je bio kući, onda mu je hadž nepotpun. Nije obavio, znači, hadž kako treba. Ili na dan Arefata i slično tome. Ovdje kaže babu men teberreke bi šeđaretin,
poglavlje traženje bereketa od drveta. Pa je spomenuo ovdje drvo općenito. Stoga je Omer radijallahu ta'ala anhu od njegovih pronicljivih postupaka jeste bilo to što je posjekao drvo ispod koga su ljudi dali prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je vidio ljude kako dolaze i dive se tom drvetu i mogli bi eventualno jednog dana svetkovati ispod tog drveta, naredio je da se drvo posjeće. Jer davanje prisege pod drvetom nije bilo ciljano šerijatom. Bilo gdje da se dala prisega, prisega je ispravna. Pa tako to drvo ne bi imalo nikakvu, znači, posebnu vrijednost, niti bi ga ljudi smjeli uzeti, znači, kao mjesto na kome će svetkovati. Dalje, kamena, obožavanje kamena, odnosno bolje kazati, traženje bereketa u ovome slučaju, od kamena, taman se radilo o onome kamenu koji je u Jerusalimu, sa koga kažu da je poslanik sa osvrame krenuo u Isra i Mirađ, odnosno u Mirađ, jeli? I ili crnog kamena koji je smješten na uglu Keabe, ne može se tražiti bereket, nego se crni kamen poljubi ili se rukom potare i nakon toga se više čovjek ne potira po tijelu. Ne potira se više po tijelu sa tom rukom, jer Omar radijallahu ta'ala anhu, koji je najbolje razumio vjeru nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra, kaže: ja znam da si ti kamen ne koristiš nikome, niti možeš kakvu štetu otkloniti, ali da nisam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da te ljubi, ni ja te ne bih poljubio. Pa bereket, ovaj, ili traženje beričeta od određenih stvari, mora se, znači, mora mu se dati šerijatska dimenzija i mora se znati gdje je dozvoljeno čovjeku da traži, jeli, bereket. I tome je slično, dalje on kaže autor, babu men tebareke bi šeđeretin eu hađerin u nahvihima. I tome je slično bilo šta drugo. Bilo da je kuća, bilo da je zid, bilo da je turbe, bilo da je ajvetovca, bilo šta drugo. Nigdje se berečet ne može tražiti osim tamo gdje je šerijat naredio, znači, da se traži razne građevine. Čak ni kabur, soba gdje je ukopan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i zidovi kojim je ograđeno i platno koje je stavljeno, ni od toga se svega ne smije tražiti bereket. Jer nam šerijat nije ukazao, znači, na utemeljenost toga. Potom je autor spomenuo ajetu sure Nejm, kome uzvišeni Allah tebarake ve taala kaže: "Afaraitum Lata wal Uzza wa Manat ath-thalithah al-ukhra. Alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha? Tilka idhan qismatun diza." Kaže uzvišeni Allah tebarake ve taala: šta kažete o Latu i Uzau i Menatu, trećoj i manje cijenjenoj? Zar su za vas sinovi, a za njega kćeri? To bi tada bila podjela nepravedna. Nakon što je uzvišeni Allah tebarake ve taala govorio na početku sure Nejm o onome što je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem od znamenja kada je išao u Mi'raj, spominje ova božanstva. Pa hoće kazati šta ova božanstva vrijede i šta znače u odnosu na ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio. Ona su zaista u odnosu na ono što je on vidio alejhi salatu ve selam bijedna i neznatna. Afaraitum Lata wal Uzza. Lat, džumhur uleme, qarija koji su učili su Afaraitum Lata wal Uzza. Lat bez teštida. Dok je Ibn Abbas i Ibn Zubair i drugi, dok su učili Afaraitum Lata wal Uzza sa teštidom na ta. Ovo su kipovi koje su ljudi u džahilijetu obožavali, pa je došao, znači, šerijet da ukaže na bijednost tih kipova. Pa je Lat kip koji je bio božanstvo za stanovnike Taifa i neka okolna plemena. Afaraitum Lat wal Uzza. Al-Uzz je kip koga su obožavali pripadnici plemena Kurejš i Benu Kinane. Oni su, znači, svako je pleme imalo svoje kipove ili je više plemena učestvovalo u zajedničkom obožavanju određenih kipova. I nalazio se ovaj kip u mjestu između Taifa i Meke. O Menate Thalisetel Uhra. Ovaj kip je bio između Menati, je bio kip između
Mekke i Medine. A obožavali su ga Huzejl i Huza'a i Evsi Hazređ. I posebno su poštovali ovaj kip, jer su od njega započinjali svoje putovanje prema Mekki kada su išli na hađ. Omenate salisetel uhra. I treće manje cijenjeno, zato što je menat ženskog roda. Ova su dva prva muškarci. Pa je treća, ovaj ženski kip nije bio toliko cijenjen ili kao ova dva. I kažemo da oni su spomenuti ovdje ne zbog njihove vrijednosti, nego samo da se ukaže znači na ništavnost onoga što su obožavali, kada se uporedi sa znamenjima koje je vidio poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je išao na mjerač. To bi bila nepravedna podjela. Elekumu zekeru volhev nunsa tilke izen kismetun diza. Zar vama pripadaju muška ili muškarci, a njemu pripisujete ženski pol? To je zaista nepravedna podjela. Pa oni su pripisali Allahu tebarak je oteala žensku djecu ili rod ženski, a to sami sebi nisu htjeli pripisati, nisu time bili zadovoljni. Pa ako ste htjeli biti pravedni, onda ste trebali pripisati Allahu tebarak tala mušku, a ne žensku. Iako svakako ni to nije dozvoljeno i strogo je zabranjeno, no međutim pa su počinili ovdje prijestup sa dvije strane. Oni kada im dođu ženska djeca, njihova lica pocrne i ne znaju šta da radi. Da li da ih pokopaju tako žive ili šta da učine. Pa su onda Allahu tebarake o ta'ala pripisivali ono čime sami nisu bili zadovoljni. Pa je strogo znači zabranjeno tražiti bereket od bilo čega što nije potvrđeno šerijetom, da je dozvoljeno, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od toga tražio bereket ili da je to bila, jeli, da je to bila praksa prvih generacija. Potom je autor spomenuo predaju od Ebu Vakida Lejsija, u kojoj prenosi da je rekao Ebu Vakida Lejsi, ashab, kaže: izišli smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na Hunejn. A tek odnedavno smo napustili nevjerovanje, kufr, znači skoro smo primili islam. Mušrici su imali lotosovo drvo kod koga su skrušeno klečali i na koga su vješali svoje oružje. Drvo se zvalo Zatu Enuat. Zatu Enuat. Prošli smo pored lotosovog drveta i rekli Allahu poslaniče, daj da i mi imamo Zatu Enuat. Napravi i nama ovako nešto, kao što oni imaju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Allahu Ekber. U istinu, to je slijeđenje ranijih naroda. Tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, rekli ste isto ono što su Izraeličani kazali Musa'u, ali i selam, napravi ti nama Boga kao što oni imaju bogove. Iđa'lena ilahen kema lehum alihe. I ti nama napravi Boga, tako su govorili Musa'u, ali i selam, kada su prošli pored ljudi, kaže da imamo mi Boga kao što oni imaju. Kale innakum kaumun teđhelun. Vi ste, kaže, u istinu narod koji nema pameti. I rekao je dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vi ćete u istinu slijediti primjere oni koji su bili prije vas. Ovako je zabilježio ovaj hadis Imam Tirmizi ovako je zabilježio ovaj hadis u svome sunenu i hadis je vjerodostojan. Ebu Lejs al-Waqidi je poznati ashab a poslanika sallallahu alejhi ve selleme, umro je 68. hidžreske godine kada je imao 85 godina. U jednoj se predaji navodi da su izišli na dan oslobođenja Mekke. No, međutim, ovdje je spomenuto znači da je to bilo, su izišli prema Huneinu. Dva plemena, Thaqif i Hevazin, su okupili ogromnu vojsku protiv poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa se odlučio se Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da im se suprostavi. I krenuo je sa 12.000 muđahida, 2.000 iz Mekke i 10.000 koji su sa njim došli iz Medine kada su oslobodili, znači, Mekku. Pa su ashabi bili toga dana zadivljeni svojim brojem. Pa su kazali, nema danas toga ko će nas pobjediti. Znači, mi smo danas pobjednici. Broj ih zadivio. Pa je uzvišeni Allah tebarak i otala objavio,
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتهم إذ أعجبتكم كثرتكم I Allah vas je pomogao na brojnim bojištima i onoga dana na Hunejnu kada vas je mnoštvo vaše zanijelo. Felem tugni ankum šeja, a nije vam u stvari ništa bilo od koristi. Pa su bili iskušani, no međutim na kraju je opet pobjeda bila poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i njegovim ashabima, jer ih je učvrstio, znači, na istini. Kažu Allahov poslaniče, daj i nama, napravi i nama Zatul Anwat kao što oni imaju Zatul Anwat. Pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao na pogubnost ovoga postupka i osudio ga. Osudio ga je riječima Allahu Ekber, a u drugoj predaji Subhanallah. A u drugoj predaji Subhanallah. Oni su pomislili da je ova stvar nešto što približava Allahu Tebarake ve Teala. Nisu nikako ni razmišljali, ni pomislili, na kraj pameti im nije bilo da je to šta? Od stvari koje su širk. Nego su, znači, kazali, želeći time da se približe stvoritelju Azzavodžel. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahu Ekber. Govoreći time riječi kojima čisti Allaha Azzavodžel od onoga što mu oni pripisuju. Ili kada je rekao Subhanallah, slavljen neka je Allah. Tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kazali ste isto ono što je Musaov narod kazao Musaov. Kazali ste iste riječi. Oni su kazali stvar ili su tražili činjenje stvari koju su činili mušici. I ona liči. Pa vidimo da je, iz ovoga zaključujemo da je pouka ubiti određene stvari, a nije u njenom imenu. Kako god da je nazvao ili na koji god način da joj prišao, ona ostaje, znači njena srž i njena bit ostaje ista. I u ovome je dokaz da čovjek može određenu stvar smatrati da ga približava stvoritelju, a ona ga udaljava. Kao što ljudi rade sa novotarijama. Koliko ljudi praktikuje novotarije i smatra da se njome približava gospodaru Azzavodžel, a ona ga samo udaljava od stvoritelja Tebarake ve Teala. I nakon toga, kroz istoriju se dešavalo ono što se desilo i u ovome vremenu, da su ljudi, znači, uzimali razna mjesta za svetinje i da je, znači, šeitan im uljepšavao te postupke. Tako imate toga u Damasku puno, u Egiptu i na brojnim drugim mjestima. Kaže šehol sam Ibnul Kajim, kako su ljudi samo brzi kada treba učiniti širk, kako to lahko prihvate. Da dođu do kabura, da se zavituju na kaburu, da prinose žrtvu na kaburu i slično tome, pod izgovorom mi cijenimo i poštujemo toga velikana koji je u kaburu. Pa čine ono što se smije činiti samo Allahu Tebarake ve Teala, poput zavjeta, poput žrtve i slično, tome. Pa cilj njegov, znači, ne menja bit stvari. Ako je ovakav slučaj bio sa ashabima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, šta da kažemo onda o vremenu koje je naslijedilo nakon toga kada je zavladao veliki džehl i veliko neznanje i kada su se ljudi udaljili, znači, od svoje vjere. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje nije, znači, uzimao u obzir to što su oni željeli hajr i što su željeli dobro. Nego je, znači, žestoko osudio taj postupak i povođenje, znači, za drugima, što je u šerijetu zabranjeno. Pa je nama zabranjeno da slijedimo ljude drugih vjera i ono što oni čine, osim ako imamo u Kur'anu ili u sunnetu naredbu ili pohvalu ili dozvolu da se slijedi, jeli, određena stvar. Isto tako nije dozvoljeno tražiti bereket od nekoga drugog mimo poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je riječ o ljudima. Znači, da potarjemo po drugom čovjeku, pa da tarjemo po sebi, to je zabranjeno. Kao što je jedan brat pričao, došao je jedan Pakistanac kod Sudejsija, imama u haremu, i tražio da mu priđe, pa su mu dozvolili ovi, jeli, stražari da priđe, pa je turio mu prst svoju, njegova usta, i onda počeo da tare po svojoj odjeći. Radi bereketa. A ovaj nije očekivao šta će biti, jeli. On misli, ako prst uđe u usta Sudejsija, zato što je lijep karija i dobar karija, da će to odmah biti bereket po njegovom tijelu. To je zabranjeno. Nećete naći nikada
ni u lažnoj predaji da je neko od tabina potirao po Ebu Bekru pa potom po sebi. Nikada. Niti po Omeru, niti po Osmanu, niti po Aliji, niti po bilo kome. Niti je neko da sahaba potirao po Ebu Bekru. Niti po deseterici kojima je obradovan džennet. Niti neko od tabina nakon toga po ashabima. Niti je neko nakon toga potirao po nečemu što je ostalo iza poslanika, sallallahu alaihi, oproste, iza Ebu Bekra ili Omera. Toga nema. I to je zabranjeno. I o tome smo opširnije govorili kada smo govorili o poslaniku, sallallahu alaihi, u našem ciklusu ili predavanju, ako se sjećate. Što je bilo prije možda neki 6 ili 7 godina. U svakom slučaju, u tome je isto tako spriječavanje seduzeraja, preventivno pravničko sankcionisanje, zatvaranje vrata šeitanu da priđe, znači, i da napravi, znači, belaj među ljudima, odnosno da im pokvari njihovu vjeru. U ovome poglavlju autor je spomenuo puno mesela ili pitanja koja zaključuje iz ova dva argumenta koja je naveo. Ajet sure Nejm i hadis Ebu Lejtha el-Vakilija. Prvo, tumačenje ajeta iz sure el-Nejm. A to su riječi Allaha tebareke ve teala, afaraitumul lata vel uzza ve menate thalithata al-ukhra. To je prvo. Drugo, spoznaja suštine značenja onoga što su ashabi tražili. Pa hadis ukazuje da je traženje bereketa od drveta ili od kamena zabranjeno i da su to putevi kojim su koračali prijašnji narodi. I tako su otišli u zabludu. Treće, oni to nisu učinili. Ovo je jako bitno. Oni to nisu šta? Učinili. Nego su tražili od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da im to priušti. Pa je to znači bilo traženje, a nije bilo činjenje. Četvrto, oni su time željeli da se približe stvoritelju tebarake o teala. Pijeto, kada je ova stvar bila skrivena ashabima, pa njena skrivenost drugim ljudima mimo ashaba je preča, ali tako? Ako oni nisu mogli znati da je ta stvar zabranjena ili nisu znali to vrijeme, onda mnogim drugim ljudima koji su po imenu muslimani ili i praktikuju nešto od islama, a osnovne stvari islama ne poznaju i kako da čuvaju svoj teuhid, to je sigurno preče. Šesto, da ashabi imaju brojna dobra djela, izlazak njihov, borba, hajri koji im je obećao uzvišeni Allah te barek i tala i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, no međutim nije Allahov poslanik ali sallallahu alejhi ve selam našao im opravdanje za njihovo šta? Pitanje. Nije im našao opravdanje za njihovo pitanje, nego je rekao Allahu ekber, želeći time znači osuditi njihov postupak. Dalje, sedmo, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije našao im opravdanje, nego ih je ukorio sa riječima Allahu ekber, po drugom rivajetu subhanallah. I ukorio je riječima vi ćete uistinu slijediti primjere onih koji su bili prije vas. Vi ćete uistinu slijediti primjere onih koji su bili prije vas. Osma mes'ala, velika stvar. Ovdje kaže el emru el ekbar ili el emru el kebir. I ova je stvar ovdje ciljana, a to je da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ashabima rekao da je njihov zahtjev isti kao zahtjev Izraeličana. Kada su rekli Musa'u, ija'alena ilahen kema lehum alihe, ti nama napravi Boga kao što oni imaju božanstvo. Deveto, da je negiranje toga značenje la ilaha illallah. Negiranje čega? Da se uzme zatulenuat, da je to sastavni dio la ilaha illallah. Da je to sastavni dio riječi la ilaha illallah. Iako je zbog svoje preciznosti to ostalo ashabima šta? Skriveno. Nisu to znači poznavali. Deseto pitanje da se poslanik sallallahu alejhi ve selleme zakleo pri izricanju fetve ovdje. Šta je rekao? Tako je onoga u čije ruci je moja duša. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme se ne zaklinje osim na velikoj stvari. Osim na velikoj stvari. Nije on, alejhi selam, kao ljudi koji se zaklinju za veliko i za malo. Za svaku riječ vallahi, vallahi, vallahi. Nego se zaklinje čovjek najvećom zakletvom Allahom tebarake ve teala samo na
bitnim i velikim stvarima. 11. Da širk može biti veliki i mali, jer oni svojim zahtjevom nisu izašli iz vjere. Ovdje autor kaže da širk može biti šta? Veliki i mali. Pa potom kaže da su oni ovdje učinili, ili ukazuje da su oni ovdje učinili mali širk, jer nisu time izašli šta? Iz vjere. No međutim, da li je ovo mali ili veliki širk što je traženo? Ovdje se kaže, poslanik sam kaže, Allahu ekbar, kazali ste isto što su kazali Izraeličani kome? Musa alejhiselam, napravi nam Boga kao? Pa je poistovjetio dva slučaja sa svih strana. Pa se može, shvatiti da se ovdje radi o velikom širku. No međutim, nisu ashabi izišli iz vjere zato što nisu ga počinili. Bili su novi u vjeri, nisu poznavali to, tražili su da ga učine, pa nisu ga šta? Nisu učinili. Pa tražiti da se učini nešto i učiniti, je to različito? Jeste. Znači, postoji razlika u traženju određene stvari i u njenom činjenju. Kazali smo, dakle, da imaju dvije vrste širka. Imamo veliki širk i imamo mali. I kazali smo, ranije smo spominjali, da uzvišeni Allah neće oprostiti širk, ni veliki ni mali, koga bude činio i ko umre bez teobe. To je po manjinskom dijelu uleme. Dok većinski dio učenjaka kaže da se riječi inna Allahe la yaghfiru en yushrake bihi, Allah neće oprostiti da mu se širk čine, odnosi na veliki širk, a ne na mali. Šejh al-Islam ibn Tejmije kaže odnosi se i na jedan i na drugi. I na jedan i na drugi širk. Dok većina uleme nije tako razumjela. Iako je mali širk veći od velikih grijeha. Zato Abdullah ibn Mas'ud govorio, kako je došlo od njega, da kaže da se zakunem na Allahu lažno, draže mi je nego da se zakunem na drugom mimo Allaha istinito. Pa da kažem vallahi, a ja neistinito govorim, draže mi je nego da kažem tako mi babe, a ja govorim istinu. Jer je kazati tako mi Allaha i slagati kriva zakletva, odnosno lažno zaklinjanje, i to je šta, veliki grijeh. No međutim, kada kažeš u ebi, tako mi babe, to je šta? To je mali širk. To je mali širk. No međutim, može, zaklinjanje babi može, tačno može biti veliki širk. Kada bi čovjek smatrao da je babo taj na kome se može zaklinjati kao na Allah. Pazi, jer time poistovjetio i dao simu ono što pripada jedino Allahu te barake u ta'ala, to je druga stvar. No međutim, niko, uglavnom to ljudi ne smatraju tako, nego se zaklinju, znači, iz svoga neznanja i džehla, što je veće od velikog grijeha. 12. A tek odnedavno smo napustili kufr, što ukazuje da su ashabi, znači, bili ovdje, da su bili novi u islamu i da im je to bilo nepoznanica, a da je to drugima šta, bilo poznato ili nepoznato? Onim? Pa poznato, oni kažu nama je bilo, ta skupina koja je tražila, nama je nepoznato, ali drugima to nije bilo šta? Nepoznato. Nego kaže, mi smo bili novi u islamu. No međutim, gdje su oni prvaci koji su otišli, nisu tako nikada ni pomislili nešto da je li traže od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. 13. Izgovaranje tekbira kada se čovjek čudi. Pa je dozvoljeno čovjeku, suprotno onima koji smatraju to mekruh, to je neispravno, ispravno je da dozvoljeno čovjeku kada se čudi da kaže Allahu ekber, ili da kaže subhanallah. Jer se navodi od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je ustajao po noći, kaže subhanallah, približio se šer i slično tome. Znači, poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, zaklinjao se, govorio subhanallah ili Allahu ekber kada se čudio, i u tome nema nikakve smetnje, inša Allahu teala. 14. Seddu zara'a. Preventivno pravničko sankcionisanje. Znači, zatvaranje vrata, znači, koja mogu otvoriti put zla. 15. Zabrana poistovjećivanja sa neznalicama, sa džahilima. U bilo kom pogledu. 16. Srdžba prilikom poučavanja. Srdžba, tako kaže autor ovdje. El gadabu inde ta'lim. Gdje je srdžba? Gdje to piše da se ne ljutio? Velikim glasom, Allah. Velikim glasom, tako se kaže? Tako u hadisu kazalo velikim glasom?
Poslanik je sam rekao Allahu Ekbar. Kultum kema kale benu Israilele Musa a.s. Autor je, braćo, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, šejhul Islam, Allah te barak je o talamu je dao razum kakav nije dao mnogim, mnogim islamskim učenjacima. Svatanju i razumijevanju šerijatskih argumenata i izvlačenju zaključaka iz njih. U takvom jednom ambijentu poslanik s.a.s. kaže Allahu Ekber. Hoće li kazati u jednoj normalnoj, znači atmosferi, normalnom govoru Allahu Ekber? Nego dok je kazao Allahu Ekber, to ukazuje šta? Da se naljutio s jedne strane i s druge strane možemo dodati na ovo i ne možemo shvatiti da je bila ljutnja. Jeli? Nije spomenuto, no međutim, možemo kazati. Sam kontekst riječi, kazali ste kao što su ljudi kazali mu Musa, hoće li poslanik sam te riječi govoriti lijepo, blago, nježno ili će povisiti svoj glas da ukaže na veličinu stvari koje su tražili. Je li tako? Imaju određene stvari koje se govore lijepim tonom, znači tiho, objasni se. No međutim imaju stvari koje zahtijevaju da se govori o njima glasno. Pa je tako poslanik sa osrem dizao glas sa mimbere da su ga ljudi mogli čuti na pijecu da kaže unzirukum nar, ja vas opominjem vatrom. Pa da kaže ashabima, opominjem vas vatrom, nije to djelotvorno kao kada šta digne svoj glas. Pa isto je tako i u ovom slučaju radio Rasulullah sa osrem, pa to se može zaključiti šta iz konteksta, znači hadis. Dalje, 17. Opće pravilo gdje je spomenuto da su to putevi koje će ovaj umet slijediti ljudi prije, jeli, koji su bili prije nas. No, međutim, ovo je spomenuto, ali to ne zna da je to, ne znači da je to šta? Dozvoljeno da se slijedi, ni u kom slučaju. Može biti, znači, određena stvar spomenuta, ali ne znači da je dozvoljeno. Kao što je rekao poslanik sa osram, da će se umet podijeliti na 73 skupine. Znači to da je dozvoljeno dijeljenje? Rekao je poslanik sa osram da će žena putovati bez mahrema toliko i toliko da se neće nikoga bojati. Ukazuje li to da je dozvoljeno ženi da putuje bez mahrema? Nikako, nego hadis je došao da će biti, hadis govori o miru, da će žena biti sigurna moći sama putovati. A to da li je dozvoljeno da putuje ili nije, šta to je? To je druga stvar. I o tome je došla, znači jasna, o tome je došla jasna zabrana. Kao što je došlo da je poslanik sa osram rekao u hadisu kod Buharije koji je muallak da će biti od njegovog umeta ljudi koji će ohalaliti svilu i alkohol i nemoral, što ne znači nikako jel, da je to dozvoljeno. 18. Da je ovaj hadis jedan od znakova poslanstva. Je se zaista tako desilo u umetu da su ljudi slijedili šta? Puteve, oni koji su bili prije. I da ljudi uvijek slijede, znači puteve drugih mimo puta islama. 19. Da je sve ono što je došlo kao ukor židovima i kršćanima da vrijedi šta i? Pa su ovdje ukoreni ko? Židovi koji su tražili od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da im učini od Musa alejhi selam da im učini Boga kao što drugi imaju bogove. Pa tako vrijedi taj ukor i za ovaj umet. 20. Kod učenjaka je poznato pravilo, to se zaključuje, jeli da, jer dok je poslanik sam samo sudio to ukazuje na tu činjenicu, da se ibadeti mogu potvrditi samo jasnim šerijatskim šta? Argumentom. Jasnim šerijatskim argumentom, a ne mogu na drugi način. 21. pitanje, da je put ehlul kitaba pokuđen kao put mušrika. Znači, u tom pogledu nema nikakve razlike i vjernicima je zabranjeno slijediti njihove puteve. I 22. i zadnje pitanje, da onoga ko je napustio određenu stvar, čovjek koji je napustio određenu stvar, nije siguran da u njegovom srcu nije ostalo još uvijek čega? Primjesa onoga što je imao. Pa napustio je čovjek kufur, možda ima pri njemu toga. Napustio je širk, napustio je velike grijehe, napustio je novotariju, napustio je put novotara i zabludjelih, no međutim ne mora značiti da se u potpunosti ili očistio, da se u potpunosti očistio od toga. Pogledajte ovdje 22 pitanja. Prvo se samo pitanje veže za ajeti sure En-Nečm. A ostalo 21 pitanje se veže za što? Za hadis. Što mislite, kakav je to razum
da alim iz jednog ovako kratkog hadisa izvuče 21 tačku ili stavku o kojoj se svakoj od njih se može zasebno govoriti. To sigurno ukazuje znači da je šehol islam Muhammed ibn Abdul Wahhab bio čovjek koji je jako dobro razumijevao šerijatske argumente, naročito kada je u pitanju, znači, kada je u pitanju tevhid i kada je u pitanju ispravno vjerovanje. I time je autor završio, znači, ovo poglavlje u kome je, znači, tretirana zabrana traženja bereketa od drveta ili kamena i onome što liči njima. Ja bih večeras samo kratko dotakao se jedne bitne tematike koja se aktualizirala i ona se aktualizira sa vremena na vrijeme, no međutim u prošloj sedmice je posebno znači, došla do izražaja, a to je fetva egipatskog muftije Muhameda, nije muftije nego on je muftija Lezhara, kada je Muhammed Tantawi, kada je dao izjavu da će zabraniti znači nošenje nikaba na Lezharu. I tu je izjavio da je nikab tradicija, da nikab nema nikakvo utemeljenje u islamu. I jednu djevojčicu u 8. razredu je prisilio da skine nikab pred njim. Učiteljica je kazala, ta djevojčica nosi nikab samo zato što ste vi došli. Najavila se delegacija da dolazi, pa ona spustila znači nikab ni svoje lice, u protivnom kaže u razredu ona nema nikaba. Jer su sve jeli, djevojke, pa nema potrebe da nosi nikab. No, međutim, on je rekao, ja bolje znam, kaže islam, od tebe i od onih koji su te rodili. Tako je rekao muftija. I djevojčica se pokorila pod pritiskom, morala se, znači, pokoriti skinuti nikab. I onda je on kazao izjavu ili riječi koje čovjek koji poštuje sam sebe ne bi smio kazati, a da ne govorimo o poštovanju muslimana kao muslimana, rekao je djevojčici da si kojim slučajem lijepa, šta bi tek onda stavila na lice. To jeste vjerojatno da si lijepa kao što nisi, ponjavu stavila na lice ili ceradu na kakvu da se ne vidiš i slično tome, a ne samo nikab. Ovaj muftija koji je postavljen na ovako odgovorno mjesto koje je u Egiptu ravno ministru ministara, glavnom ministru, to je znači mjesto. I ovo mjesto ne može biti smijenjen sa ovoga mjesta osim na dva načina. Da umre ili da dadne ostavku. Treće nema. Ne može biti smijenjen. Takva je znači pozicija da biva znači smijenjen samo na ova dva načina. No međutim, nije Tantawi, nije on prvi put došao s ovim ispadom. Tantawi je poznat po svojim fetvama koje se kose sa jasnim izvornim islamskim učenjem. Tantawi recimo kaže da je dozvoljeno čovjeku da pohrani svoj imetak u banku kamatnu i da uzima zagarantovanu dobit. Dar on ne kaže u kamatu, on kaže zagarantovanu dobit. To mi je ovo što je nazvano zatolenovat, bilo ili nije. Mijenjanje imena, šta, ništa. Ne znači, danas u arapskom svijetu kažu za kamatu fevaid, korist. Ona nije korist, ona je šteta. Pa ti je nazovi kako hoćeš, ona je kamata u šarijetu. Nazovi je obrada papira. Administracija, ona je kamata. Nazovi je kako hoćeš. Imena ništa ne mijenjaju. Pa je rekao da je to dozvoljeno i kaže ja sam lično, onda navodi nepobitan argument, kaže ja sam imam imetak u banci i uzimam koristi od banke. I kaže to je način poslovanja koga nalaže vrijeme. Vrijeme ga nalaže. Vjerovatno, treba još kazati samo da je poslanik sasvim živ i on bi negdje pohranio svoj imetak u neku od kamatnih banki. To je prvo, znači jedan njegov ispad i bar ovdje trebao se prikriti, da to ne spominje, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kako došlo kod Buharije, kod muslima, od Ebu Hurajre, da će svim sljedbenicima njegovog umeta biti oprošteno, osim onima koji javno griješe. A kaže, od javnog griješenja da čovjek nešto uradi na večer, pa osvane, pa govori ljudima, uradio sam to i to. Allah prikrio njegovu sramotu, a on je sam otkriva. Dalje, Tantawi smatra da nema razlike između šija i sunija u temeljima islama. Znači, šije i sunije u temeljima islama. Kaže, to su neka sporedna pitanja. Jedna je naša ulema koja je pisala tomove i tomove knjiga da ukažu na šije i na njihovo zabludjelo vjerovanje koje ruši temelj poslanice kojom je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nađite mi jednu knjigu da je neko napisao u pogrdi
nekom od islamskih učenjaka, od pripadnika mezheba, četiri koji su bili na mezhebu. Nikada to nećete naći. No međutim, naći te znači da su pisao šijama. Pa zbog čega je onda i kako može znači biti ista stvar jel, između šija i sunija. Dalje, Tantavi isto tako smatra da žena, kada je bila ona afera oko nikaba, odnosno oko hijjaba u Francuskoj, on je kazao, izjavio je, ako francuska vlada želi da zabrani nošenje nikaba, ovako sjedi. Znači, gledao sam video, snimak njegov, kaže, فَهَذَا مِنْ حَقِّهِمْ هَذَا مِنْ حَقِّهِمْ هَذَا مِنْ حَقِّهِمْ Ovako ponavlja tri puta, da slučajno ne bi neko ovaj bio zaposlen nečim pa da ne shvati, kaže, ako žele da zabraje nošenje hijjaba, ne nikaba, hijjaba, u Francuskoj, to je njihovo pravo, to je njihovo pravo, to je njihovo pravo. I nakon toga, naravno, jeli, to je deređa, nakon koje više nema deređe, dobio si sve moguće deređe francuske, a kaže, a muslimanke koje su tamo, one će biti kao propis u šarijetu propis prisiljenog. Znači, pokorite se i bit ćete kao prisiljeni, kao što te uzvišeni Allah neće obračunavati kada jedeš svinjsko meso. I dalje citira ajet. Innama harrame alejkumul mejtete o demme o lahmil hizir o mao hilla li gajri lahi bi. I nakon toga kaže, dozvolio mi je femenin turra gajre bagin wala adin fela isme alejhi. Ako bude prisiljen da jede svinjsko meso ili strv ili krv, pa nema grija. E tako i ona tamo koja skine hijab u Francuskoj, nema grijeha kao onaj koji je pojeo svinjsko meso u nuždi. Dakle, ovo je čovjek koji predstavlja muslimane, koji govori u ime muslimana. Bar 80 miliona tih Egipćana koji živi ili više govori u njihovo ime. A da ne govori u njegovim sitnim ispadima i riječima poput toga da je duhan haram običnim ljudima, ovim službenicima koji nemaju dovoljno veliku platu i ne mogu podmiriti osnovne potrebe, a dozvoljen je velikim biznismenima, ljudima koji imaju para, to je ispad sam po sebi. I pitanje je, pitamo se, da li je muftija ikada otvorio knjigu islamske jurisprudencije i pogledao šta islamski učenjaci govore kada je napravio takvu razliku među šerijatskim obaveznicima. U svakom slučaju, Tantavi je znači izjavio da nošenje nikaba, da je to tradicija koja nema utemeljenja u vjeri. Tradicija, adet. To je adet. Za adet nemaš nikakvu nagradu kod Allaha. Ja nosio, ja činio, ja ne činio. Adet je ono što je poistovjećena jedna i druga strana. Znači, nema utemeljenja u vjeri. Kaže Imam Gazali u svom djelu Hjavlu Midinu u drugom tomu, na 61. strani, kaže, kroz stoljeća muškarci su otkrivali lica. Kroz stoljeća muškarcu šta? Otkrivali lica. A žene izlazile napolje sa nikabima. Kroz stoljeća. Tako kaže Imam Gazali, koji umro koje godine? 505. hidžreske godine. Kaže Ibn Hadžar Askalani u Fethul Bari u 9. tomu, kaže, stalna praksa je da žene izlaze u džamije na pijace i putovanja sa nikabima da ih ne vide muškarci. Stalna je praksa. I on to sad, znači, tu stalnu praksu koja je poznata kroz stoljeća pripisuje čemu? Pripisuje to tradiciji. Imamo hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La tantaqibu al-muhrimatu wa la talbisu al-kufazayn." Žena koja je u haramima neće stavljati nikab i neće stavljati rukavice. Haram je ženi na hadžu da stavi nikab. Ne smije staviti nikab. Niti smije obući rukavice. Dobro, iz hadisa se razumije da mimo hadža šta? Ne da je obaveza, ali da se mimo hadža stavlja nikab i da se stavlja šta? Ako nisu bile poznate nikab i rukavice, zašto poslanik govori na hađu ne smiješ staviti nikab i rukavice? Pa dobro će Allah poslanik, što nam to govoriš? A ko to nosi nikab? A ko to nosi nikab? Znači, ako toga nema, zbog čega to govoriš? Znači, bilo u vrijeme poslanika sa osrme i on to vidio i on to odobrio. I to je tradicija. Nemoguće je da čovjek koji je učio Kur'an i Sunnet, koji je čitao, a nema veze sa politikom, a nema veze čime? Politikom, da kaže da je nikab tradicija. To je nemoguće. Ako je ikad otvorio kitab i sunnet i riječ i uleme po pitanju pokrivanja lica žene, nikada neće dozvoliti sebi, neće moći kazati, neće se usuditi da kaže da je pokrivanje lica tradicija. Adet. Ali je problem ona treća stvar, to je šta? Politika. To je problem.
Jer ti kada na kakvom god da si odgovornom mjestu, ti si odgovoran za to mjesto i ti si u isto vrijeme političar i diplomata. I ti moraš nastojati da udovoljiš svakome i tako su mnogi pali i izgubili i dunjaluk i ahiret. Esma radijallahu ta'ala anha kaže, Esma, kako bilježi Hakim, sa hlancem koji je kao sunce u podne, kada nije oblačno vrijeme. Čist, ispravan, kako kaže, imam i Hakim, i Zehebi, i Šejh Albani drugi. Kaže, pokrivale smo naša lica na hađu kada bi naišli muškarci pored nas. Mi smo kazali da je na hađu haram žen da stavi šta? Nikab. Ali nije zapravo šta da pokrije lice nečim drugim. Nečim što je odmaknuto od lica, znači da nije priljepljeno uz lice. Jer ovdje Esma kaže, mi smo pokrivali lica kada bi prolazili pored nas muškarci. Pa je zato poslanik sa osanem rekao u hadisu, neće žena na hađu koja je u hrama stavljati šta? Nikab. Je li rekao neće stavljati nikab ili rekao neće pokrivati lice? Ne stavljati nikab. Riječi poslanika sa osanem su precizne. On je mogao kazati, žena na hađu ne pokriva lice. Tada je gotovo, završeno. No, međutim, nije rekao to, nego kaže, žena na hađu ne stavlja šta? Nikab. Ja bih samo ovdje da spomenemo mišljenja islamskih učenjaka po mezhebima. A vi strpite malo. Mislim da je ovo bitno. Jer, braćo, ništa čovjeka, tako mi Allaha, ništa čovjeka ne može održati u vremenima fitneta, iskušenja, osim ilm. Da poznaješ svoju vjeru i da znaš šta je tvoj selef govorio, tako da kada god naiđe kakva šubha, jednostavno bude kao ogledalo. Kada udari zraka s jedne strane i samo se pod istim uglom vrati nazad. A nemoj da tvoje srce bude kao spužva koja će upijet vodu. Samo upija. Sve što dođe u šubhi upija. Pa vidite, čovjeka u godini dana promijeni 10 mezheba i 10 različitih mišljenja i 10 puteva. Zašto? Zato što nisi poznavao ni jedan. Pa zato koji je god došao, kako su vjetrovi nailazili, tako su te šamarali i tako si mijenjao svoje stavove. Pa ništa čovjeku ne može, znači ne može ga učvrstiti do znanje, a ako ga nema, bit će kao suhi vjetar u olujnom danu. Prvo, hanefijska pravna škola. Naša hanefijska lijepa pravna škola. Kaže, imam Tahtawi, nije Tantawi, nego Tahtawi. El Hanefi, kaže ovako, slušajte šta kaže ovaj Hanefija, rahimehullah. Zabranjeno je mladoj ženi otkrivati lice iz predostrožnosti, ne zato što lice se smatra intimnim, stidnim dijelom ženskog tijela. Kaže, zabranjeno je mladoj ženi otkrivati lice. Ovako kaže u Hašijetu Tahtawi, ala Meraqil Felah, na strani 241. I ovo znači što vam govorim, ovo je sve znači uzeto direktno iz originalnih dijela hanefijskog fika. Dva, kaže Ibn Abidin u dijelu, kaže Ibn Abidin ovako, u dijelu El Feteh stoji da je ženi pohvalno dok je u ihramima. Pazite, dobro slušajte. Da je ženi pohvalno dok je u ihramima da nečim zastre lice. Pohvalno, mendub. A u dijelu Enihaje da je obaveza pokriti ga. A kaže u dijelu El Muhit, a ova dijela El Fet, Enihaje, El Muhit, to su dijela čijeg fika? Hanefijskog, to Ibn Abidin prenosi iz dijela hanefijskog fika. Kaže, a u dijelu El Muhit stoji, ovim se aludira na to da je ženi zabranjeno otkrivati lice pred muškarcima, strancima, osim u nuždi. Ko to kaže? Hanefijski učenjaci. Ovako stoji u Hašiji do Abidin, treći tom, 629. strana. U hanefijskom dijelu Međmul Enhur stoji ovako. Navodi se u dijelu El Munteka, to je dijelo čije fika? Hanefijskog. Hanefijski učenjac prenose i svoji dijela. Kaže, zabranjeno je mladoj ženi otkrivati lice iz predostrožnosti. Slušajte dalje. A u naše vrijeme ženi je vađib nositi nikab. Pa onda kaže, ne samo vađib, nego farzi. Ko kaže ovo? Hanefijski učenjak. Kaže, u naše vrijeme, iz predostrožnosti mora pokriti lice. Znači, nije vađib. Ali kaže, u naše vrijeme, kada su ovi učenjaci živjeli, koliko stoljeća prije nas ponu? Ali kaže, u naše vrijeme, ženi je to vađib. Ma kaže, nije vađib, nego je farz. Zašto je rekao farz? Zato što Hanefije prave razliku između farza i vađiba za razliku od drugih učenjaka. Pa kod nje je vađib nešto je što je naređeno kategoričkim argumentom, bilo Kur'anom ili mutavatir sunnetom. Kaže, danas je to vađib da pokrije lice. Ovo kažu hanefijski učenjaci. Jadni su hanefijski učenjaci po ocjeni Tantavija.
Ibn Nuđajm al-Hanefi kaže, naši, Hanefi, naši, to jeste hanefijski učenjaci, kažu, u naše vrijeme, slušajte dobro, braću, u naše vrijeme, ovo je, jesmo spomenuli izvor ovo, prethodnog ovoga, jesmo ovo, jer je kao je to u Međmol Enhur, prvi tom, 122. strana. Kaže Ibn Nuđajm al-Hanefi, kažu naši, to jeste hanefijski učenjaci, u naše vrijeme je zbog povećanog stepena smutnji, u naše vrijeme je zbog, kaže Ibn Nuđajm prenosi ovo od Hanefija, ne prenosi od jednog, nego kažu naši učenjaci. Kaže, u naše vrijeme je zbog povećanog stepena smutnji zabranjeno da mlada žena otkriva svoje lice u prisustvu muškaraca. Vidite li Bahru Rajk, prvi tom, 284. strana. Na drugom mjestu Ibn Nuđajm kaže, u istom dijelu, na trećem tomu, na 345. strani, kaže ovako. Kada bi žena uvrijedila muškarca stranca, prolazi stranac i ona mu kaže mangupe, jel u redu, počinila bi krivično djelo. Također, kada bi otkrila svoje lice pred muškarcem koji joj nije mahrem, jer njemu nije dozvoljeno gledanje i njoj otkrivanje lica osim u stanju potrebe nužde. Nije dozvoljeno osim u stanju potrebe nužde. Ovako kaže u trećem tomu na 345. strani. Ibn Nuđajm je rođen u Kairu 926. hidžreske godine, a umro je 970. Dobro, ako su oni tada govorili u Kairu gdje je vladala islamska država, ima halifa, centar ilma i nauke bio u islamskom svijetu u Kairu, ako on tako kaže u naše vrijeme zbog povećanih fitneta mora žena pokriti lice, što onda da mi kažemo za naše vrijeme? I što je onda tek ovaj učenjak kazao za Tantauija koji brani pokrivanje lica? Allah ga uputio na pravi put. Pet hanefijski učenjak. El Haskefi, govoreći o odjeći žene na hađu, kaže, žena će otkriti lice, to jeste skinut će nikam, a neće otkrivati kosu, a ako nešto drugo spusti preko lica i udalji ga od njega, to da nije priljubljeno uz lice, kaže, dozvoljeno je, ne samo kaže da je dozvoljeno, to je mendubi, to je pohvalno. Ovako kaže u svome dijelu Ed-Durul Muhtar sa hašijama od Ibn Abidina u trećem tomu na 629. strani. Ovako kažu hanefijski učenjaci. Znači, svi govore ili ja je obaveza, ja našto mladoj ženi, ja fitneti, ili da je mendub. I govorimo ovdje na hađu. Pazite, ovo je bitno na hađu. Govorimo o hađu. A kažu vam kasnije zašto govorimo o hađu. Dalje, malikijski učenjaci, imam Kurtubi, kaže u svome tefsiru, cijelo tijelo žene je avret stidno, čak i njen glas, toga njeno tijelo nije dozvoljeno otkriti osim u nuždi, kada se radi o identifikaciji i u slučaju bolesti. Identifikacija znači da otkrije lice. Tako kaže u svome tefsiru 14. tomu na 218. strani. Kaže imam el-Hattab, rekao je kadija Abdul Wahhab, znaje ako se žena boji fitne, dužna je pokriti svoje lice i šake. Mevahebul Dželil, drugi tom, 181. Treće, imam Ezurkani kaže, dozvoljeno je ženi u ihramima prekriti lice zastirujući se od muškaraca, to je čak obaveza ako se boji fitne. I tako malikijski mezheb, i tako sam spominjao pet učenjaka za šafijski mezheb, i pet učenjaka za hanbelijski mezheb i zahirijski mezheb. Svi kažu, svi, da je ženi ili obaveza, malikijski, onaj, hanefijski,